Nemačka ekonomija izgubit će više od 260 milijardi eura do 2030. godine zbog rata u Ukrajini i visoke cene energije, što će se negativno odraziti na polje rada i zaposlenosti. Stanovnici Nemačke mogu ostati bez struje nakon obustave rada posljednje 3 nuklearne elektrane krajem godine, navodi Spiegel. Posljednja 3 nuklearna reaktora bit će zatvorena iako bi mogla raditi bez ikakvih problema. I to sve zahvaljujući zakonu koji važi do prvog dana iduće godine, odnosno 1. januara 2023. U skladu s aktuelnom situacijom, energetska dozvola za rad za posljednje 3 nuklearke ističe 31. decembra 2022. godine. U saopštenju se navodi da one moraju konačno biti isključene bez obzira na to što svaka može da proizvede oko 11 milijardi kWh energije godišnje. Mnogi Nemci smatraju ovu odluku apsurdnom s obzirom da se zemlja suočava sa teškom energetskom krizom i s obzirom da je upravo Nemačka najveći potrošač energije u Evropi. Mnogi nemački gradovi već prethodnih mjesec dana neizmenično ostaju bez struje i tople vode, a predsjednik Ruske federacije Vladimir Putin primetio je da je zemlja ušla nespremna za energetske probleme koje je čekaju.